Nastavljamo sa odigravanjem naših utakmica na košarkaškom turniru Basket for Kids koji se održava u Novoj Varoši uz veliko gostoprimstvo omladinskog košarkaškog kluba Zlatar i ljudi koji ovde brinu o nama. Naravno, nikad dosta reći zahvalnosti, a sada grupa u kojoj se nalaze Prijepolje, Tutin i ekipa košarkaškog kluba Koponi, koja nam dolazi iz Leposavića, koja je sada na tribinama, možete ih možda i videti sa vaše malo desne strane iza reklame Sport klub. E, oni čekaju još jednog duelistu, zapravo ekipa Prijepolja, ovo je njima prva utakmica, oni će igrati u crvenim dresovima, Tutinci u svojim belim u kojoj su igrali i prvu utakmicu. Ekipu Tutina smo gledali, naravno njihova igra se najviše zasniva na momku koji će iskakati za loptu, Kerimu Malićeviću sa brojem 20, koji je bio i najbolji strelac svoje ekipe sa 8 postignutih poena u prošlom meču. A što se tiče ekipe Prijepolja, oni su zaista došli u jednom sastavu koji je najmlađi trenutno na ovom turniru i vidjet ćemo kako će se oni suprotstaviti ovoj ekipi. Za sada, po onoj igri koju smo videli, ekipa iz Leposavića zaista veliki favorit ne samo za prvo mesto u ovoj grupi finala ovog turnira, već i za osvajanje istog i plasman na onaj završni koji će se dogoditi u Kragujevcu. Na liniji za slobodna bacanja Daris Dudić, koji je imao 7 poena u prvom meču, sada prvo promašuje. A što se drugog tiče, vidjet ćemo da li će biti uspešan. Drugi put jako lepo, jako mekan šut na obruč nabacuje. Nećkala se lopta, ali zbog te meke ruke mladog Dudića prvi poeni. 1-0 vodi ekipa iz Tutina. Sada malo lošiji pas, Tutinci opet preko Tutića idu u kontranapad, ali zaustavljeni ovde na sredini terena. Sada se dobro oslobađaju lopte, pokušaj da se uđe u reket od strane Hamzagića. Lopta se odbija od nogu i završava u autu, bit će za Tutina, izvešće je sa čeone linije Keri Malićević. Odlično je to uradio, bit će faul i koš na liniju za slobodna bacanja. Ide ponovo Dudić, jedan od najboljih i u prvom meču. Jeste da je imao dosta izgubljenih lopti, ali s obzirom da ih je najviše i trošio, negde ta statistika koja jeste bila negativna na njegovoj strani ne pokazuje njegove kvalitete, jedan od najboljih u ovoj ekipi. Sada pokušava Malićević, koji ovde i najviši na terenu, nije pogodio ispod obruča, lepa finta, zaleće se u reket, pokušao je sa šutem na koš, nije uspeo, ali sada se snalazi u reketu i dolazi do svojih prvih poena Kerim Malićević. Na drugoj strani imamo Kati Bašića, koji lepo, divan pas u reket, bit će faul, pokušao je Radenko Ninčić, međutim zaustavljen i sada će na liniju za slobodna bacanja Radenko da pokuša da smanji ovih 5 poena suficita od tablu. Prvi put neuspešan, ali imaće drugu šansu Ninčić. I drugi put odmah izbacuje kontranapad Malićević, nije uspešan bio Tutić, velika borba za loptu koja odlazi u aut, bit će za ekipu Tutina. Odmah izvode, odmah pod koš ide, ne mogu da pariraju njegovoj građi igrači iz Prijepolja. Koristi na dobar način to Keri Malićević i donosi nove poene, njegovih 4 poena, a 7 za ekipu iz Tutina. Biće vrlo težak zadatak da Prijepolje ne samo trijumfuje u ovoj utakmici, nego da i zaista favorizovanu ekipu Leposavića pobedi u sledećem meču, ali vidjet ćemo. Lep prodor, divno dodavanje, veliki promašaj za Tutića, ali su se opet domogli Tutinci lopte. Divan ulaz, šteta što ovo nije bio poen za Malećevića.
pokušaj kontranapada na drugoj strani za Prijepolje, zaustavio je taj prodor Lacmanović, a sada sudija i sudije faul, trebalo bi da bude, aha, ne lopta sa strane, već dva slobodna bacanja za Damjana Lacmanovića. Zlatan Kadribašić, kapiten, Deni Gašini, tu su i Demić, Bećirović, Kulija, Ninčić, Lacmanović, Svirčević, Radenko Ninčić, imamo dva brata u ovom timu, Hadži Jakupović, Gojković i Sredojević. To je tim Prijepolja, Tutinci smo već predstavili u prošlom meču, jako lep šut sa linije za slobodno bacanje, ali nažalost nije pogodio Lacmanović, imaće novu šansu da to uradi. Ni drugi put nije uspešan, ali skače vrlo žustro u reketu, velika borba. Lopta će biti, da vidimo šta sudija pokazuje. Pokazuje da je bio faul i da će biti ne samo izmena, već dva nova slobodna bacanja. Na liniju su poslali Petra Ninčića. Prvi put, dobro, od tablu, evo i prvih poena za ekipu Prijepolja. Evo i drugog poena, uspešni sa linije za slobodna bacanja, to sam pričao na prošlom susretu, zaista visok procenat. Neverovatno, kako je ovo ušlo od tablu, kakav felš je lopta dobila, sjajno pogađa, kolega, ako se ne varam, broj 4 je bio u pitanju, tako je, naš Edin Gegić, njegovih dva poena, ali odmah izvode, divno tablu, još jedan poen, ponovo Gegić felšira ove lopte, kao da je Rambo Petković, međutim, ima on dinamit u svojoj ruci umesto u nozi. Sada jedan promašaj, prilika za Prijepolje da organizuje brz napad, jedini strelac, to je zapravo nije Tarik Kulinja je bio u kontranapadu, ali lopta kod Gegića. Gegić vrlo samouvereno ovo prevodi posle ta dva poena, sada se zaleće u reket. Dobar je ovo pokušaj bio za Husovića, međutim nije pogodio, ali Gegić krade loptu, da li može do šestog? Može! Edin Gegić, šest poena, raste razlika na semaforu i za sada Tutinci odgovaraju vrlo adekvatno na ovom meču. Ono što im predstavlja problem je izgubljeni meč iz prošlog susreta od ekipe iz Leposavića. Dakle, trebalo bi da pobede na ovom, a onda ekipa Prijepolja da dobije Leposavić, što bi po trenutno prikazanoj situaciji i konstelaciji stvari biće vrlo, vrlo težak zadatak, da tako kažemo. Pokušaj broja 15 da uputi udarac, Sredojević je šutirao, a na drugoj strani druga 15-ica, Stašević, Lazar gazi out liniju i daje loptu svojim protivnicima. Jedna malo čudna prednja promena, ali upalilo je u reketu, šut je uputio Kulinja, nije uspeo. Skače sa brojem 12 Svirčević, pardon, Zečević. Lopta će biti za ekipu Tutina. Upravo Zečević je izvesti istu. Mora da pazi da ne baci preko pola. Odmah mladi Gegić. Gegić, fenomenalno! Osmi poen za sada, rešeta koš, mladi Edin Gegić. Sjajnih par ulaza, divnih felševa, odlično odradio neke stvari i ovde se nametnuo kao najbolji igrač u ovom prvom delu. Još tačno 58 sekundi do kraja prve četvrtine, dobar ulaz, sjajno uz faul pogađa Zečević, njegov prvi poen, imaće još jedno dodatno slobodno bacanje. Moram priznati da zavidim kolegi Kuzmanoviću, Plavšiću, Radojeviću i Kovačiću na tim prenosima koje mogu da rade iz hale. Zaista se mnogo bolje vidi, zaista
imate utisak da ste na terenu, zapravo vi jeste na terenu, i onda se mnogo bolje sve i vidi i osjeća. I ovo je pravo uživancija, dobar kontranapad, nema poena, šteta, Tutinci ostaju na tih, to jest prepoljci ostaju na tih dva poena koje su upisali, 17 na drugoj strani, stiže ovde loptu Ninčić, pastu u sredinu, dobar sada ulaz, jedan floater i to dobar za Kulinju. On postiže svoje prve poene. Broj 9 je postigao zapravo pogodak, a to je Ninčić Petar i to je njegov četvrti poen. A sirena označava kraj četvrtine, tako da idemo na mali odmor. Dudić nestrpljiv. Generalno je to nestrpljenje pokazao i na terenu, ali u pozitivnom smislu, želi loptu, želi da završava akcije prodorima, šutevima i zaista vrlo, vrlo dinamična njegova igra u timu ekipe iz Tutina. Prepoljci u napadu i fauliran sa brojem 4 Zlatan Katribašić. Opet na liniju slobodnih bacanja dolazi Lacmanović, da vidimo Damjan. Prilika da se upiše u listu strelaca. Prvi put nije bio siguran. Idemo odmah na sledeći pokušaj. Ni drugi put, najviši kao i uvek pod košem Malićević. Za sada 4 njegova poena, ovo nije bio loš šut, međutim promašio je Obradović. Pokušavaju Tutinci da isprave tu grešku. Dokopo se lopte ponovo Dudić. Pokušaj finte šuta, međutim nije odreagovao Kadetibašić i sada on vuče kontranapad. Dobra prednja promena, zastao je za malo da napravi grešku u koracima, oduzeo je Dudić tu loptu i sada već na drugoj polovini sjajan pas Dudića, odlična realizacija Obradovića na drugoj strani. Mark upisuje svoje prve poene na ovom meču i povećava vodstvo na 21-4. Kakav sada pas kroz noge, ulazak uz reket, nešto poput floutera, divan poen Denija Gašanina. Sjajno je ovo odradio, jedna od lepših akcija na ovom meču, a već se tamo zaleteo Dudić, podelio taj pas, meka ruka mladog Obradovića za njegov četvrti poen u dva napada, dva puta strelac. Sada se on nametnuo kao rešenje, zapravo Dudić ga je pronašao kao rešenje na parketu. Dobra njihova saradnja, Prijepolje u napadu, predvodi Gašanin tu akciju, pokuši šuta, Gašanin još jedan put, opet nema pogotka, ali hvataju Prepoljci loptu, velika je ovde borba, lopta slobodna, na kraju se domogao iste Obradović koji je sada nagazio aut liniju, pa će lopta biti za Prijepolje. Pored aut linije, jedan od najmlađih, Katribašić je izveo sada Prijepolje i evo poena Lacmanović, njegov prvi koš na ovom meču, da smanji vodstvo na 23-8. Voleli bi da se probudi malo Prijepolje, da dobijemo neizvesnost. Sada pas iza leđa, atraktivno Dudić i pisaće se ta asistencija za Tutića koji dolazi do prvog poena na ovom meču. Sada je bilo i dobro i atraktivno. A jedan fair play potez sada Obradovića. Zbunili su se malo momci iz Prijepolja.
Moraće da ponove ili je sudija dodelio loptu ekipi iz Tutina. Biće zamena. Stigli smo do 4.21 pred kraj druge četvrtine. Naravno, pričali smo o toj pasarela metodi, da se ekipe i petorke menjaju u poslednjoj četvrtini. Treneri mogu da spajaju jedan ili jednu drugu petorku kako god žele, ali u ovim prvim momentima meča, prvoj, drugoj, trećoj četvrtini, se petorke menjaju na 4 minuta da bi sva deca naravno igrala i podjednak učestvovala u ovom meču. Pokušali su momci iz Prijepolja da dođu do poena putem ovog šuta, nisu uspeli. Sada sjajno ide Zečević i pogađa Zečević za svoj četvrti poen na ovom meču. Raste polako razlika, polako padaju nade Prijepolja da bi mogli da se povrate u ovaj meč. Zapravo, bilo bi zaista, kao što rekoh malo pre, super da Prijepolje zaigra malo bolje, da imamo neizvesnost na ovom meču, da bi bilo zanimljivije, a i pobeda Prijepolja u nekom slučaju bi zakomplikovala situaciju u ovoj grupi. Dolazi Stašević do svog poena, prvog na ovom meču, Lazar divno polaganje, a vrlo požrtvovan Gegić, najbolji strelac trenutno na ovoj utakmici sa 8 poena. Još jedna presečena akcija za ekipu Tutina. Sam se stuštio u reketa, onda podelio pas, pokušaj šuta, nema poena. Dobri u reketu Tutinci skaču, međutim ne mogu da dođu do poena posle ovog ofanzivnog skoka. Sada i mala gužva, ulaz sa desne strane, ne pogađa Husović. Ovoga puta bio je precizniji malo pre, ima 2 poena. Ide sada Gegić sa desne strane. Gegić se stuštio u reket. Divno Gegić, međutim ne pogađa. Pokazao je zaista i hrabrost i znanje na ovom meču. A da vidimo, lep šut i novi poeni za Fahira Husovića. Njegov četvrti. A onda opet se nešto dogodilo tu u reketu. Sa brojem 15 poentira Lazar Stašević, njegov četvrti poen, raste razlika. Dobar ulaz, nije pogodio. Tarik ima 2 poena, sada Tarik na liniji za slobodna bacanja. Ne pogađa iz prvog. Imaće i drugu šansu. Od tablu nije ušla ova lopta. Međutim, ofanzivan skok, velika borba. Biće ovo mrtva. Svakako. A sudije pokazuju zapravo da je strelica na onoj strani gde napadaju Tutinci. Jedan pokušaj brze akcije da se odmah izvede. Već su na polovini protivnika. Sjajno je ovo odradio, ali nije pogodio Stašević. Pa sad za 3 poena od tablu, fenomenalno, Edin Gegić za sada MVP ovoga meča, njegov 11. poen, beležimo i prvu trojku, već je na drugoj strani Gegić, divan pas, nije uspeo maltene na drugi obruč da položi ovo Staševića, da vidimo da li Tutinci mogu da poentiraju iz kontre, za sada ne, opet skače Tarik i ubacuje loptu u koš da se smanji ova razlika, ali vrlo brza akcija na drugoj strani, lagani poeni za Fahira Husovića, njegov 6. Ređaju se strelci na strani ekipe iz Tutina i zaista dobra igra i Gegića i Dudića i Husovića, treba pohvaliti i Staševića i Obradovića, svi momci daju sve, neki malo više naravno poentiraju, ali svako ima neku svoju ulogu u timu. Do divna prednja promena, nije uspeo Tarik da završi ovu akciju, a sada kakva divna kontra. Treba ne samo odati priznanje mladom Petru Zečeviću,
na njegovom šestom poenu, već na anticipaciji u ovoj kontri Edinu Gegiću, koji za sada svoj tim predvodi do prve pobede na ovom turniru. Treći period meča između Tutina i Prijepolja. Za sada Tutinci vrlo ažurni, 38 poena, na drugoj strani Prijepolje 10. Imamo novi period meča, novih 16 minuta, da vidimo da li Prijepolje može da odgovori na izazov, stići razliku i uvesti ovaj meč u neizvesnost. Sa brojem 12 Boško Svirčević, jedan od najmlađih na ovom turniru, i zaista je super videti ove klince. Pitali smo ih pre ovog meča da li ima malo treme, rekli su da ima, ali sportisti trebaju da imaju tremu, trema je dobra, jer ćete onda dati sve od sebe da savladate sve prepreke protiv protivnika. Pozitivna trema, naravno, uvek dobra, a evo kako je ušao u igru, Boško pokazuje da je ta trema nestala. Rekoh, Prijepolje je jedan od najmlađih, zapravo i najmlađi tim na ovom turniru, i sigurno ćemo ove klince gledati i sledećih godinu, dve i tri dana, kada budemo imali Basket for Kids u sezoni 2018-2019. Ali o tom potom, nismo još stigli do ovog Final Fora, da vidimo ko ide iz ovog regiona. Domogli su se momci iz Tutina lopte, težak pad, ali bit će ovde sve u redu za Hamzagića. Bilo je malo neprijatno, ne samo za Hamzagića, nego i za Videti, ali ovo su mladi momci, spretni, okretni, ne bi trebalo da bude teža povreda, barem odavde sa... Na klupi gledamo, malo je zglob desne šake stradao, iako je zaista užasno izgledao taj pad, ali izgleda je sve u redu i nadamo se da ćemo ga videti u nastavku utakmice. Prijepolje u napadu. Sa brojem 5 Gašanin, nije pogodio, skače tamo dobro Hot, Dženan Hot, tek sada u igri, a u novom napadu Tutić. Tutić pokušava da organizuje ovaj napad, malo možda i nepravilno vođenje Tutića, ali sudije su progledale kroz prste i generalno u ovim košarkaškim godinama neke stvari ne mogu savršene da budu. Divno polaganje mladog Kadtibašića, Zlatan, kapiten ove ekipe, je sada poentirao, da upišemo i njemu dva poena. A na drugoj strani Tutić predvodi novi napad, sada pokušava neregularnim sredstvima da dođe do lopte, ali s obzirom da ovo nije prvenstvo evropsko u futsalu koje ste imali prilike da gledate na kanalima Sport kluba, već Basket for Kids, ovo je sankcionisano loptom za fenomenalnog mladog Kadbašića, kapitena ekipe, koji dolazi do četvrtog poena, i ne samo to, iznudio je i dodatno slobodno bacanje. Ova najmlađa postava Prijepolja predvodi ekipu sa poenima, zaista je lepo videti i Kadtibašića i Svirčevića na terenu. Nisu pogodili, ali zaista dobro skače Hadžija Kupović. Hadžija Kupović ponovo pokušava da dođe do lopte, međutim najbolje se snalazi Tutić. Evo brze akcije na drugoj strani, predaje loptu Hot, odlična prednja promena za Obradovića. Obradović još uvek drži loptu, evo i šuta, međutim
promašuje hod. Lopta će biti za Prijepolje. Hita Katibašić na drugoj strani. Divan prodor, šesti poen. Sjajni Prijepoljac. Zaista dominira u ovoj trećoj deonici utakmice sa svojim poenima, hrabrim prolazima u reket. Na drugoj strani se zaleteo Mumanović. Samid je malo preterao, tako da će lopta biti za protivnika. Velika je razlika još uvek na terenu što se poena tiče, ali ima još mnogo da se igra. 3-23 u ovoj četvrtini, a onda i ona poslednja četvrta nikad nije gotovo dok ne odsvira se kraj. Opet se zaleće sada divan pas na stranu. Gašanin nema poena, Gašanin skače u reketu, dolazi do lopte, pa onda Katibašić, fenomenalno, osmi poen. Zlatan rešeta protivnički koš kao Zlatan Ibrahimović protivničke mreže, doduše dok nije bio povređen, ali verujemo da će Zlatan to ponovo raditi. Kontranapad na drugoj strani, nije pogodio Lacmanović. Biće lopta, čini se, za Prijepolje. Upravo tako, odlično izvede naut, pokuši šuta, na kraju skače Dudić, ali i vrlo brzo gubi loptu. Odlično je Ninčić to predupredio, ponovo pod koš. Šteta što ovo nije bio pogodak za Katibašića. Na drugu stranu Hita Dudić podiže glavu, gleda saigrače, to je dobro bilo. Malo lošiji pas, možda je trebalo da to uputi prema Numanoviću koji se otvara u reketu, ali zaista jeste bila brza akcija. No ono što klinci pokazuju, da se ne zaleću bez gledanja. Sada je Dudić dobro odradio, možda malo sporije reagovao, ali ipak gledao raspored svojih saigrača. Na drugoj strani Ninčić, pa onda opet Katibašić, fenomenalno, evo koša! 10. poen Zlatana, rekao hrešeta kao Ibrahimović protivničke mreže. Sada Tutinci na drugoj strani, zaustavio je ovu akciju Gegić. Gegić bio najbolji strelac i najbolji u prvom poluvremenu sa 11 poena. Sada ćemo videti na drugoj strani Tutić. Tutić iz teške pozicije nije uspeo, skaču Prepoljci. Međutim, odlični Gegić krade loptu, ide do kraja, kakav prodor Gegića, nema koša, šteta, hvata Tutić, pokušaće da ispravi grešku, međutim, bit će dosuđen faul koji će Tutića izgleda staviti na liniju za slobodna bacanja. Odlično izvede naut, šteta što ovo Gegić nije pogodio i došao do svog 13. poena. Već su Prepoljci na drugoj strani. Katibašić sada malo neoprezan, malo lošiji pas koji je rezultirao predajom protivniku lopte. Nervira se Zlatan, ali pokazao je dovoljno na ovom meču. Sada protiv mnogo višeg i težeg protivnika. Dobro je zatvorio Zlatan putanju, nije uspeo da Husović poentira, ali lepo kruži ovaj napad. Ovo će biti, izgleda 3 sekunde ako sam ja dobro video, ili faul. Ne, 3 sekunde bi trebalo, ne dobijam sugestije od svojih kolega. Da li su kolega bile 3 sekunde? Tako je, moj drug Ogi kaže da jesu bile. Hvala Ogi. Ide ponovo Katibašić. Ovo, kakva prednja promena. Kako je izbacio protivnika. Šteta što nije otišao do kraja. Evo novog šuta. Probaće Gašanin. Nema poena. Sada se ne zna gde je lopta. Ko će do nje stići. Stižu Prepoljčani. Ajmo Katibašić. Ne pogađa, ali visoki su tamo u skoku. Još jednom Katibašić. Ne pogađa ni ovaj šut.
I kraj treće četvrtine, 40-20 za ekipu iz Tutina. Može da se stigne 20 razlike u košarci za jednu četvrtinu, a vidjet ćemo da li Prijepoljci imaju snage za to. Poslednja četvrtina utakmice između Tutina i Prijepolja je počela, 40-20, kao što smo rekli, u napadu Tutinci koji igraju u beloj opremi, divan pas u sredinu i fenomenalna realizacija Husovića za njegov osmi poen na ovom meču. Preporodili su se Tutinci posle onog poraza od ekipe Kopaonika, a sada najbolji na suprotnoj strani je mladi Katibašić, je ušao u reket, podelio pas, nije uspeo da stigne do poena tim Prijepolja, a već na drugoj strani sada je jedan atraktivan pokušaj dodavanja, ponovo Husović nema koša i nije uspeo da spasi tu loptu. Lazar Stašević, strelac, 4 poena na ovom meču. Pressing i pritisak na lopti ekipe Tutina, ali snalaze se nekako Prijepoljci. Evo sada kontranapada koji vuče Gegić. Gegić stiže do 13. poena za mladog Edina Gegića. Na prvoj utakmici Edin je dao samo 2 poena, ali zaista je dobro igrao. Ovde je devastirao ekipu Prijepolja. Zaista fenomenalna njegova partija. Opet Tutinci skaču, uzimaju ovu loptu i prilika da se poveća ta razlika. Gegić odlično prolazi, Gegić sam do koša za 15. poen Gegića. Kako igra mladi Edin na ovom meču, potpuno druga slika. Tutina možda je malo trema uradila svoje, svakako i kvalitet ekipe Kopaonika, ali čini mi se da je Tutin mogao da pruži mnogo, mnogo bolju partiju i otpor. Izbacuje se tamo u kontranapad Lacmanović, nije poentirao, vrlo teško dolaze do koša momci iz Prijepolja. Evo ga sada i Katibašić, odličan pas, dobro je ovo bilo od strane Gašanina, međutim nije pogodio, najviše ispod svog obruča Zečević. Zečević za sada 6 poena, on je vukao ovaj kontranapad, nije to trebao da radi, ali nema veze. Uspeo je da sačuva loptu, na kraju Gegić ne pogađa. Na 5 minuta do kraja ove poslednje četvrtine imamo i promenu u sastavu jednog i drugog tima. Nove petorke na parketu, a lopta je u posedu ekipe iz Tutina. Vrlo dobra odbrana od ovog auta za Prijepolje. Nekako izvode. Gegić još uvek na parketu, pruža sjajnu partiju, zadržao ga je trener Kajević na parketu. Pokušaj na drugoj strani je Kulinje, Tarik nije pogodio, ima jedan poen, zapravo 2 poena, jedan koš, a sada pokušava da prenese loptu Tutić. Tutić loš pas, međutim sjajni Gegić sve to brani. Izgleda da nisu za 8 sekundi uspeli da prenesu loptu, bar mi se čini da je to sudija pokazao, nismo brojali, zato je simpatičan i mlad zapisnički sto taj koji vodi računa o svemu tome, vođen trenerom ekipe Zlatar iz Nove Varoši. I zaista velika pomoć ovih mladih devojaka koje pozdravljamo ovoga puta. Ovaj kontranapad nije uspeo, nije se najbolje snašao Bradović. Lopta će biti za ekipu Prijepolja. Katibašić. Uf, šta je sada uradio Lacmanović? Opalio jedno užičko kolce pre nego što je šutnuo, ali s obzirom da smo blizu Užica, oprostit ćemo mu ovaj put.
u napadu ekipa Tutina, tu je Gegić, 15 poena, MVP ovog meča, nije sada pogodio Obradović, međutim i dalje Tutinci u napadu, još jedan pokušaj, još jedan skok Obradovića, Gegić, ustuštio su uz reket, kakav pas Gegića, šteta što nije poentirao Obradović i upropastio ovu fenomenalnu asistenciju, a na drugoj strani sve to kažnjava Kulinja, njegov četvrti poen na ovom meču. Na drugoj strani Gegić ponovo pronalazi svoje saigrače, igra se košarke u najbolje maniru. Mladi Gegić, poen upisujemo Zečeviću, njegov osmi na ovom meču. A sada i faul, pa onda i izmena u ekipi Tutina. Na parket ušao mladi nasmejani Mumanović, već mirišu pobedu igrači iz Tutina, tu je i Hot koji je ušao na parket, tu je i sa brojem 10 Tarik Hamzagić, naravno šestica Daris Dudić, malo je podbacio sa svojim košgeterskim učinkom na ovom meču u prošloj utakmici 7 poena. Upravo sada Dudić u akciji na ovom meču samo 3 za sada, još minut i po do kraja susreta. Malo se zaigrao Mumanović, ali očigledno se izuzetno dobro zabavlja na terenu, širok osmeh, tako treba. Košarka se igra, naravno zato što je volite, iz zabave i zadovoljstva, a onda iz toga i proizilazi da postanete, ukoliko vredno radite, dobar igrač, treba dosta muke i treninga, ali ako ne volite i ne zabavljate se, onda je sve muka, šta god radili u životu. Ušao je jedan od najboljih igrača tima Tutina, Kerim Malićević, nije ga Kajević, izvinjavam se, držao mnogo u igri na prošloj utakmici, 8 poena, zaista se trudio da protiv ekipe iz Leposavića dovede nekako svoj tim do pobede, ali zaista su momci iz Koponika odigrali veoma dobar meč. Sada ponovo na klupi, na ovom meču Malićević 4 poena, najmlađi, najslađi na parketu Svirčević sa brojem 12 pokušava da spreči, kako je hrabro ulete u protivnika i uspeo da spreči taj kontranapad. Svirčević pokušava da se otvori u kontri, međutim kontre nema, još uvek Tutinci u napadu, ali tek sada skače Kulinja i kraj meča. Meča u kome ekipa Tutina dobija 50-22, veliki broj poena. Istaknućemo Edina Gegića, mladog Tutinca, sa 15 poena na ovom meču, Husović 8, Zečević 8, po 4 Obradović i Stačević, Malićević 4, Tutić 2, Dudić 3. Na drugoj strani kapiten Zlatan Kadtibašić 8 poena, on je najbolji igrač ovog meča, Tarik Kulinja 4 i Petar Ninčić 4, a mi idemo odmah na sledeći meč grupe 2.